I kompanija Microsoft je napokon izbacila svoj novi projekat Windows 10. Dugo iščekivani Windows je stigao i ja ću sada odraditi jedan mali kratak review ovog Windowsa, čisto vam pokažem neke od bitnih novina. U skorije vreme odradit ćemo jedan detaljan opis. Welcome to the KDK Tech. I kao što vidite, Windows 10 je tu. Po meni jedan od najboljih Microsoftovih sistema do sada. Znači jedan dobar spoj sedmice i osmice. Znači sedmica je već poznata kao jedan od najboljih sistema, ali po meni desetka je nadmašila jer je ovo jedan dobar spoj, znači novih inovacija i stare originalne sedmice. Znači u start menu od sedmice oni su dodali start menu osmice, jako dobro urađeno. Internet Explorer naravno zamenjen sa Microsoft Edgeom. Po meni jedan jako dobar browser, ne može više da se poredi sa Internet Explorerom. Ovo je sada više Google Chrome, jer to možete da vidite po potrošnji RAM-a. To je ono što sam ja prvo pogledao. Znači Microsoft Edge se već vidi da troši RAM-a kao Google Chrome. Google Chrome je poznat po tome da jede RAM, to možete vidjeti i sa Microsoft Edgeom. Znači kao što možete vidjeti, jako lep dizajn, jako lep pregled na browseru, ništa nije pretrpano, jako jednostavno. To je činilo Google Chrome dosta dobrim i to sad čini ovaj Edge. Sljedeća novina o kojoj pričam je start menu, dosta lak za editovanje, sami sebi možete da napravite svoj. Tu je naravno i search koji je od ovog puta odvojen od starta. Search je sada sam za sebe, ali kažu najbolji search ikada. Šta god searchujete u sekundi pronalazi bilo gde u računaru da se ta reč pojavljuje. Odmah sam dobio uz računar Realtek, ne znam da li je to zbog mog prošlog sistema, ali ovaj put sam dobio uz sistem i Realtek. Nijedan driver nisam instalirao, igrice rade. Tu su naravno i neke nove prečice, znači imate mogućnost Windows plus, na primjer gore, dole, levo, desno, možete da pomerate sistem, kad idete dole on ga minimizuje, levo, desno, gore je full screen. Novi desktop možete da dodate kao Windows Ctrl i D, dodajete novi desktop koji je oslobođen od onih brauzera i otvorenih fajlova u prethodnom. Tu je naravno i novi meni koji do sada nismo vidjeli, on malo podsjeća na onaj sa Windows 8. I novina je tablet mod, znači ovaj Windows je prilagođen i PC desktop računarima i tabletima, dok je osmica bila više za tablete i touch monitore. Ovdje imamo tablet mod koji kad se upali dobijate dodatne komande koje možete koristiti sa ekranima na touch ili tabletima. Settings menu je jako lepo odrađen i mnogo mi se sviđa. To je neka mešavina control panela i settings panela iz Windows 8. Znači, to su stvari iste komande, samo su drugačije dizajnirane. Znači, evo ga tu Windows Update, tu je i design, teme, system, time and language, devices. To su sve komande iz control panela ili iz osmicinog settingsa. Ubačeni, to je bilo to što sam mislio da vam kažem u ovom klipu.
Vidimo se u sljedećoj detaljnijoj recenziji Windows 10.